Pa znate, bila sam dosta takmičenja ove godine, gotovo iz svih predmeta sam bila i to su odlični rezultati. Bilo je tu i prvih, i drugih, i trećih mjesta i pohvala, ali eto, moj najbolji rezultat je prva nagrada su četvrto mjesto na republičkom takmičenju iz tehničkog oblikovanja. Reci mi, da li si očekivala ovu nagradu? Pa i nisam nešto jer sam bila jako pod stresom i nisam bila zadovoljna kako sam uradila test, ali ja to ispala sve najbolje. Rekla si da si učestvovala na mnogim takmičenjima iz drugih predmeta, ajde da pomenemo neka. Pa bilo je tu i hemije i biologije, ali ja to nisam nešto uspjela da se pokažem tu. Bilo je srpskog jezika, engleskog jezika, istorije, isto sam i tu bila na republičkom takmičenju, ali Eto, završavaš osnovnu školu, kakvi su planovi za dalje? Dalje planiram da upišem matematički smer u gimnaziji i da isto sam tako